Ujutru u Srpskoj će biti promjenjivo do pretežno oblačno. Tokom dana oblačnost sa jugozapada donosi nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a postoji mogućnost za pojavu i lokalnih nepogoda. Prema večeri razvedravanje u većini krajeva, osim na sjeveru gdje će biti povremenih pljuskova. Vjetar slab, pretežno jugozapadni. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 27 do 31 stepen, dok će sutra biti od 25 do 30 stepeni. U srijedu će ujutru biti kišovito u pojedinim krajevima, dok će uglavnom biti vedro. Tokom dana bit će uglavnom sunčano uz pretežnu oblačnost, a povremeno će biti uslova i za kraću kišu ili pljuskove u pojedinim krajevima. Najviša dnevna temperatura od 23 do 27 stepeni. U četvrtak će doći do stabilizacije, ujutru će biti vedro i svježe, oko rijeka sa maglom. Tokom dana sunčano uz malu dnevnu oblačnost. Najviša dnevna temperatura od 24 do 28 stepeni. U petak će ujutru biti pretežno sunčano, a sunčani intervali će se zadržati i tokom dana, a doći će i do porasta male oblačnosti. Najviša dnevna temperatura od 26 do 30 stepeni.